Christiana, lift the rope up. Što je dato ove po dvije kapsule. Znaš, četiri puta dnevno, a po dvije kapsule. Evo je zvala. Lift. Wait, I'll take over here. You hold it? Yeah, yeah, I hold it. Have you got a book? Oh, no, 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 no. Sit, sit down. Go on, Magnus, go on. Lift the book. Ba, ne znam kako ćemo reći. Kaj je ovo, sviti ovo? Oh, yeah! Mama, eto flaša! Kako će se čuda? Pijete! Pošto su nas napali 7 dana I kad su nas tukli, naši su ljudi otišli gore da vide Sumprofo šta će nama, piše se pokolj, samo ništa više. Umprofor je rekao da su znali prije 6 mjeseci šta će se desiti za ovu. Ni hrane, ni odjeće, ni obuće da znote. Hoćemo da nam pustite naše civile. I da nas, nama civili naši dođu. Nećemo ništa, ne treba nam ni život nama kad nema naše civilo.